يا من شغلته الأهواء بادر استوديو واذكر يوما لا تقوى عند الله أن تندم واذكر يوما لا تقوى عند الله أن تندم سلم للذي سوى كل الناس من آدم يا مهتم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Reci, ovo je put moj. Ja pozivam k Allahu, imajući jasne dokaze, ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah. Ja njemu nikoga ne smatram ravni. Kud taqwa al-mawla zadan wa tamassat fi qur'anih in anta habaka Allahu ikraman. Studio Sabil. Namul layl yanjamu wa nurul fajr yansahu. Studio Sebil vam predstavlja novo audio izdanje pod nazivom Tekfir, proglašavanje osoba nevjernikom, predavača diplomiranog islamskog pravnika Semira Imamovića. وكن شهما عصاميا في نحو الذرى هيا وكن شهما عصاميا ولا تنسى. Cijenjena i uvažena braćo, zahvaljujemo Allahu dželešanuhu i donosimo salavat na našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Meni je ovdje danas dat težak zadatak da govorimo o jednoj od možda najopasnijih tema o kojoj ljudi danas slobodno govori i slobodno se upuštaju u nju. Tema se normalno veže za iman i kufr, odnosno izlazak iz imana i ulazak u krug kufra, da nas Allah dželešanu sačuva toga. Naše današnje predavanje je tekfir, to jest proglašavanje muslimana nevjernicima i pravila koja se moraju ili uvjeti koji se moraju ispuniti da bi se određena osoba proglasila nevjernikom. Ja sebe ne smatram nekim posebnim učenjakom koji može dati najbolji odgovor na ovo pitanje i kvalitetno govoriti o ovome pitanju, međutim pokušat ću iz govora islamskih učenjaka da izdvojim ono što će i meni i vama koristiti jednim jednostavnim jezikom, normalno kojeg ćete vi moći razumjeti. Šta je to tekfir? Riječ tekfir dolazi od arapske riječi kefera i u kefiru, što znači ocijeniti nekoga nevjernikom, nakon što je bio musliman. Tekfir je samo jedno od šerijatskih pitanja kojim se smije baviti i o kojem smije govoriti samo ulema, učeni ljudi. A pogotovo zbog svoje, znači njegova opasnost, opasnost ove teme, još više znači zahtijeva i traži da o njoj govori učeni ljudi. Međutim, rekli smo da se tom temom danas zabavlja svako. Svako sebi uzima za pravo da kaže za određenu osobu da je nevjernik, da je izašao iz vjere, da on više nema ništa sa islamom i tako dalje. Bez ikakvih ograničenja, bez ikakvih uslova, bez ikakvih pravila, što je inače praksa u današnjem vremenu, da se o svim šerijatskim pitanjima govori bez ikakvih ograničenja, bez ikakvih pravila i bez podloge u govoru islamskih učenjaka. Znači, govoriti o tekfiru je opasno. I upasti u tekfir je jedan od velikih grijeha, jer čovjek iz toga može izaći kao griješnik, a po nekim islamskim učenjacima i kao nevjernik. Jer kaže i poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Ejuma rajulin qala li akhihi ya kafiru faqad ba'a bihi ahaduhuma." Koji god čovjek kaže svome bratu, to jest muslimanu, o nevjerniče, jedan od njih dvojice je nevjernik. Drugi dio islamskih učenjaka kaže: kufr kojeg je pripisao svome bratu vratio se njemu. Znači, ništa se nije dogodilo. To omalovažavanje brata muslimana mu se vratilo.
i nije se preslikalo na osobu koju je on rekao, ako se uistinu ne radi o nevjerniku. Zatim, neki od islamskih učenjaka kažu, kao što je Hafiz ibn Hadžer, da je značenje ovoga hadisa da se ljudi odbiju od sličnih postupaka. Znači da je cilj poslanika sa oselem bio da to djelo prikaže ružnim, da to djelo prikaže odvratnim, pa je upotrijebio ovaj izraz, jedan od njih dvojice je nevjernik. Ili taj tekfir, proglašavanje nevjernikom, se vraća njemu. Kada govorimo o tekfiru, moramo napraviti razliku između uopštenog i pojedinačnog tekfira. Uopšteni tekfir znači da se određeno djelo proglasi kufrom i kaže ovo djelo koje gradi ta i ta osoba je nevjerstvo. Znači bez određivanja osobe ovo djelo je nevjerstvo. To se zove uopštenim tekfirom. A pojedinačni tekfir je kada se kaže ta i ta osoba je nevjernik. Znači osoba koja radi taj postupak je nevjernik. Ispomene se njegovo ime, ispomene se dotična osoba. U islamu, kod uleme ehli sunnata vol džemata, postoji razlika između ovo dvoje. Tako da se u svakoj situaciji može reći za određeni postupak da je kufr. Naprimjer, sekularizam je nevjerstvo, jer je odvajanje vjere od države. A da li se za svakog sekularistu može reći da je nevjernik? Ne. Znači, to je razlika. Za sekularistu se ne može reći da je nevjernik sve dok ne ispuni uslove koje ćemo mi spomenuti. Ili bilo koje drugo djelo. Učiniti seždu nekome drugom mimo Allahu dželešanu je kufr. Nevjerstvo. I ne sumnjamo u to. Međutim, da li je svaki onaj koji učini seždu pred kipom ili pred kaburom, da li je nevjernik? Ne. Imaju uvjeti koji se moraju ispuniti da bi ta osoba bila nevjernikom. Znači, na ovaj način, musliman se u svakom slučaju spašava ove opake bolesti. Ako hoće da se spasi ove opake bolesti, uvijek će reći, to i to djelo je kufr. I na taj način se šta? Spašava. A preciziranje ko je nevjernik ostavlja kome? Učenim ljudima. Da učeni ljudi, znači pravila koja su postavljena, sprovedu na određenoj osobi i kažu ta i ta osoba je nevjernik. Kao što vam je poznato, možda i nije poznato, da su učenjaci precizno nevjernikom proglasili u današnjem vremenu vođu libijske države Muamera Kadafija. Znači ima fetva u kojoj se on proglašava nevjernikom zbog toga što je negirao poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao je da je on Arab kao što je i on i ima pravo da čini ištihad i da govori o Allahovoj vjeri kao i poslanik. To je primjer preciziranja tekfira kada se kaže ta i ta osoba je nevjernik. Dok uopšteno može da govori svaki musliman i kaže ovo djelo je normalno ako ima za to dokaz u ovoj vjeri, da kaže ovo djelo je nevjerstvo. Najbitniji dio ovoga predavanja jesu upravo ti uvjeti koji se moraju ispuniti da bi se određena osoba proglasila nevjernikom. Prvi uvjet koji se mora ispuniti kod osobe za koju hoćemo da kažemo da je nevjernik ili hoćemo da ga ocijenimo kao nevjernikom jeste da zna da je to što radi kufr. Znači da zna da je dotični postupak kojeg čini kufr, da je nevjerstvo. A dokaz za to nalazimo u mnogobrojnim hadisima. Došao je čovjek od poslanika sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kojeg bilježi Imam Muslim i rekao mu maša Allahu wa shi, ono što hoće Allah i što hoćeš ti. Rekao mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem la maša Allahu wahdahu, ne, bit će ono što Allah hoće jedino. Znači poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga nije proglasio nevjernikom, iako je izjednačiti poslanika sa Allahom, šta? Kufr. Ali njegovo neznanje ga je spasilo da izađe iz vjere. Zatim, od dokaza jeste i postupak Muaza radijallahu anhu, koji kada je došao iz Šama, učinio je seždu Allahovom poslaniku sa Allahom selim. Pa je rekao poslanik sa Allahom, zašto to radiš? Allahov poslanić je rekao je, ja sam zatekao ljude tamo, da svojim svećenicima čine seždu. Pa sam odmah tada pomislio kako bi lijepo bilo da mi tako tebi nešto radimo. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nemojte to raditi, da se nikome naredio da učini seždu, naredio bi ženi da učini svome čovjeku zbog veličine prava kojeg on ima kod nje. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem Muaza ibn Džebela, koji je učinio kufru u ovoj situaciji, nevjerstvo, nije ga proglasio nevjernik. Zatim od dokaza jeste i hadis kojeg bilježe Buhari i Muslim, kojeg šehul islam često navodi kada govori o ovome uvjetu koji se mora ispuniti kada je u pitanju tekfir. Kaže šehul islam, često sam navodio taj primjer. To jest primjer kojeg bilježe Buhari i Muslim u svome sahihu, da je rekao jedan od znači, ljudi koji su bili u priješnjim generacijama, i da ma mitu
fahrikuni, thumma shakuni, thumma dharuni fil jem. Kada umrem, spalite me, zatim smrvite moje tijelo i razbacajte ga po moru. Wallahi ila in qadar Allahu alayya la yu'adhibani 'adaban la yu'adhibuhu ahadan min al-'alamin. Tako mi Allah, ako Allah bude u mogućnosti da me proživi, kaznit će me kaznom kojom nije kaznio nikoga od priješnjih svjetova. Faba'athahu Allahu faqala ma hamalaka 'ala hada. Pa ga je Allah dželešanu proživio, sakupio njegovo tijelo i rekao: "Šta te je navelo da uradiš ovaj postupak?" Rekao je ovaj čovjek: "Khashituka faghfara lahu." Rekao je gospodaru, bojao sam se tebe, bojao sam se tvoje kazne i Allah dželešanu mu je oprostio. Vidimo da je ovaj čovjek zanegirao nešto zbog čega se izlazi iz vjere. Zanegirao je Allahovu mogućnost ili moć da oživi čovjeka. U stvari, on je vjerovao u suštini da će Allah proživjeti čovjeka. Ali nije vjerovao da je Allah kadar da proživi čovjeka kada ga spale i kada ga razbacaju po moru. Sumnjao je da u toj situaciji Allah dželešanu može proživjeti čovjeka. Zato kaže šejhul Islam ibn Tejmije da ovaj čovjek posumnjao Allahov kudret, moć da proživi čovjeka. A kaže to je kufr, nevjerstvo po jednoglasnom stavu svih muslimana. Međutim, on je bio neznalica i Allah dželešanu je zbog njegovog straha od Allah dželešanu mu oprostio. Kaže šejhul Islam dalje, koliko ima muslimana koji urade ovakve i slične postupke iz neznanja i Allah dželešanu im prašta i ne izlaze zbog toga iz vjere. Ovo su bili dokazi da neznanje može spriječiti čovjeka da izađe iz vjere. Odnosno da je znanje uvijek da bi čovjek izašao iz vjere, da zna da je određeni postupak nevjerstvo. U tome je jednak propis i za učene i neučene. Ako učenjak dobro poznaje ovu vjeru, međutim, jedan dio njen ne poznaje i učini kufr, u toj oblasti ima opravdanje pred Allahom dželešanu. Kada je učen, kao što kaže šejhul Islam ibn Tejmije, bilo je učenjaka u prvim generacijama koji su uradili novotariju, a nisu znali da je to novotarija. Kaže, da li zbog toga što su imali kod sebe hadise koje su smatrali vjerodostojni, međutim ti hadisi nisu bili vjerodostojni. Bilo zbog toga što su protumačili kuranske ajete onako kako ih ne treba protumačiti. Bilo zbog toga da su imali svoje određeno mišljenje, a do njih nije došao šerijatski dokaz. Nije došao dokaz iz Kur'ana i sunneta. Tako da vidimo da šejhul Islam ibn Tejmije opravdava i učenog čovjeka. Kada pogriješi u jednom dijelu Islama i učini nevjerstvo, opravdava ga neznanjem. A šta je onda sa neznalicom koji ne samo da ne zna jednu oblast, nego ne zna Islam nikako. Zatim, kada je u pitanju neznanje, jednak je propis i za fik i za akidu. Onaj koji uradi djelo, znači koje ga izvodi iz vjere, koji ga uradi u fikskim propisima, isti je kao i onaj koji ga uradi u akidi. Zanijeće nešto, kao što je primjer ovoga čovjeka koji zanijekao proživljenje i zbog toga nije izašao iz vjere, iako je ovo kufr, jer je, rekli smo, opravdanje neznanje. To je prvi uvjet koji se mora ispuniti da bi određena osoba bila proglašena nevjernikom. Drugi uvjet jeste da postoji namjera. Kaže poslanik s.a.v. innamel amalu bin nijat. Djela se vrednuju prema nijetima. Bilo koje djelo. I čovjek će dobiti ono što je svojim djelom zanijetio. Dokaz da se namjera uzima kao uvjet koji se mora ispuniti da bi čovjek izašao iz vjere, jeste primjer ashaba radijallahu anhu. Govorili su poslaniku sallallahu alaihi wa sallam ra'ina. Ra'ina u arapskom jeziku može imati dva značenja. Može značiti gluhi, slušaj nas, a može značiti slušaj nas. Židovi koji su poslaniku sallallahu alaihi wa sallam govorili ra'ina, imali su namjer ovo prvo značenje. Znači gluhi, slušaj nas. Nema sumnje da su to riječi kufra. Ashabi radijallahu anhum su imali namjer ovo drugo značenje. Slušaj nas. Tako da ih Allah dželešanu zbog toga nije proglasio nevjernicima. Nego kaže: "Ja juhalladina amenu la tekulu ra'ina wa kulu dhurna wasma'u." O vjernici, ovi koji vjerujete, nemojte govoriti ra'ina, nego recite unzurna, čekaj nas ili slušaj nas. Wasma'u i slušajte. Walil kafirina adabun alim, a nevjernicima pripada žestoka ili bolna patnja. Vidimo da ashabi radijallahu anhum, iako su izgovorili riječi kufra, a nisu imali namjeru, nisu izašli iz vjere. Drugi primjer je primjer potvore koja se dogodila na Aishu radijallahu anha. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam je kaznio određene ashabe, a ostavio je Abdullah ibn Ubeja, koji je znači bio vođa potvore na Aishu radijallahu anha.
Ostavio je njega. A kaznio je neke ashabe za potvoru, jer je kazna za potvoru 80 udaraca bićem. Zbog čega je kaznio poslanik sa selom? Zato što nisu bili nevjernici, iako su i oni širili vijest, odnosno potvoru, na Aishu radijallahu anha. Kao što je bio Hasan ibn Thabit, kao što je bila Hamnetu bintu Džahš, kao što je bio rođak Ebu Bekra, za kojeg se Ebu Bekr zavjetovao da mu neće više poslije toga pomagati. Ovi ashabi poslanik sa selom naredio da se izbičuju sa 80 udaraca. Zbog čega? Zato što oni nisu imali namjeru koju je imao Abdullah ibn Ubej. Nije mu bila cilj Aisha, nego da kod muslimana stvori svijest da njihov poslanik nije povjerljiv. Da osoba koja se predstavlja kao poslanik nije poslanik. Jer ako poslanik živi u braku sa osobom koja je sumnjiva, i on je šta? Sumnjiv. Kao što šije, kada psuju ashabe, neće da psuju poslanika. Ali oni na indirektan način psuju koga? Poslanika. Jer šta će ljudi reći? Ako ashabi su se odmetnuli od vjere, ko je odgajao ashabe? Ako su se svi ashabi odmetnuli od vjere, osim nekoliko njih, ko je bio njihov odgajatelj? Poslanik sa selem. Znači, ako oni ne valjaju, ne valja ni njihov odgajatelj. Tako isto ovdje Abdullah ibn Ubej je indirektno htio da optuži poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A to nije bio cilj ovim ashabima koji su to samo prepričavali. Nije, znači, došla objava od Allaha dželešanu da su oni nevjernici. Jer ako je nešto bilo kufr i nevjerstvo, dolazila je objava od Allaha dželešanu, kao što je bio primjer onih koji su se ismijavali sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i sa ashabima kad su rekli: "Nismo vidjeli od ashaba veći izjelica, lažljivijih u govoru i strahljiviji u borbi." Pa je povodom toga objavljen ajet: "La ta'tadiru kad kefartum ba'de imanikum." Nemojte se pravdati jer ste postali nevjernici nakon što ste bili vjernici. Kažu učenjaci da je ovo dokaz da su neki direktno iz imana otišli u kufr. Jer, znači, munafici su nevjernici. Ali ajet kaže: "Postali ste nevjernici nakon što ste bili vjernici." Znači, ako je nešto bilo kufr, dolazila je objava od Allaha dželešanu i upućivala je na to. To je drugi uvjet koji se mora ispuniti da bi se za određenu osobu rekla da je nevjernik. A to je da ima namjeru da čini kufr. Da to što radi, sa namjerom radi. Kao što vidimo ovdje, naveli smo primjer ashaba koji nisu imali namjer da urade kufr i zbog toga i šerijat nije proglasio nevjernicu. Treći uvjet koji se mora ispuniti jeste da osoba koja radi kufr ne bude prisiljena. Često možemo čuti od ljudi za koje znamo da su povjerljivi, da su pouzdani, da su na pravome putu, da, znači, od njih nismo navikli nešto što je suprotno ovoj vjeri, vidimo od njih riječi kufra. I onda požurimo i kažemo da su izašli iz vjere. A ne pitamo se da li postoji određeno opravdanje, da li su natjerani, da li su primorani da izgovore riječi kufra. Što se normalno uzima u obzir kada je u pitanju ova opasna tema i ovo opasno područje. Kao što kaže Allah dželešanu: "Men kefara ba'de imanihi illa men ukriha wa qalbu mutma'innun bil iman fa alayhim ghadabun min Allah wa walakin man sharaha bil kufri sadran fa alayhim ghadabun min Allah wa lahum adabun azim." Onaj koji zaniječe Allaha dželešanu nakon što je povjerovao u njega, njima pripada žestoka kazna i Allah dželešanu će se na njih rasrditi. Osim onoga koji to radi pod prisilom, a njegovo srce je zadovoljno imanom. Ovaj ajet je dokaz da čovjek može izgovoriti riječi kufra pod prisilom, znači ako se radi o ubistvu, poslije ćemo spomenuti koji se uvjeti moraju ispuniti da čovjeku bude dozvoljeno da pod prisilom izgovori riječi kufra. Ovaj ajet je dokaz i ovaj ajet je objavljen povodom Amara ibn Jasira, kojeg su tjerali i mučili dok nije izgovorio riječi kufra, dok nije pohvalio božanstva mušrika. Zatim je došao kod poslanika sa oselem, objavljen je ovaj ajet i poslanik sa oselem je rekao: "Ako te oni ponovo budu mučili, ponovo reci te riječi." Zatim se prenosi od Abdullah ibn Mas'uda radijallahu anhu da je rekao: "Ako bi me vladar pokušao navesti da nešto izgovorim, a na taj način ću se spasiti od udaraca bićem, uradit ću to." Kaže Ibn Hazm da, znači, ove riječi koje izgovori Abdullah ibn Mas'ud nikomu se u tome nije suprostavio, tako da se to može smatrati prešutnim konsenzusom ashaba. Znači, jednoglasan stav ashaba radijallahu anhu. Kada je u pitanju prisila, izgovaranje kufra zbog prisile, islamski učenjaci su postavili određene uslove. Prvi uslov jeste da osoba koja nam prijeti bude kadar da sprovede to čime nam prijeti. Znači, da se radi o vladaru ili nekome koga vladar ovlasti. Drugi uslov jeste da čovjek ima čvrstu pretpostavku da će se dogoditi to čime mu prijeti.
Ako znači nisi siguran da on može uraditi to čime ti prijeti, nije ti dozvoljeno izgovoriti riječi kufra. Ili ako imaš načina da izmrdaš i da nađeš neki izlaz, nije ti dozvoljeno da izgovoriš riječi kufra. Treći uvjet kojeg su postavili jeste da mu prijeti nečim što je veliko, znači nekom velikom štetom, kao što je ubistvo, kao što je dug zatvor, kao što je jako udaranje itd. To su tri uslova kojeg su postavili islamski učenjaci kada je dozvoljeno pod prisilom izgovoriti riječi kufra. Normalno, bolji su oni koji u toj situaciji kažu istinu, kao što je to uradio imam Ahmed. Za vrijeme vladavine abasijskog halife Me'muna, koji je tražio od učenjaka da kažu da je Kur'an stvoren. Onaj ko se pobunio protiv toga je bio imam Ahmed i time sačuvao ispravno vjerovanje. Vjerovanje na kojem smo mi danas, na kojem je ehli sunne vol džema i danas, a to je da Kur'an nije stvoren nego da je Allahov govor. Imam Ahmed je bio usamljen. S druge strane su bili učenjaci koji su isto tako su se isticali u hadisu, u mnogim šerijatskim disciplinama, ali izgovorili su riječi da je Kur'an stvoren. Na taj način su se sačuvali od kažnjavanja, od zatvora itd. Zato islamski učenjaci kažu da je dozvoljeno u ovoj situaciji uzeti jedno od ovo dvoje. Uzeti olakšicu i reći riječi kufra, normalno kada se ispune uvjeti koje smo spomenuli, kao što je uradio imam Ahmed, koji je poslije toga bio malo žestok prema onima koji su suprotno postupili, pa od njih nije više htio uzimati hadis, kao što Jahja ibn Ma'in, poznati muhaddis, od njega imam Ahmed nije više htio uzimati hadis. Mada, ispravnije mišljenje jeste da u toj situaciji dozvoljeno uzeti olakšicu i uzeti ovo teže mišljenje, a to je da čovjek ustraje i da bude ubijen ako situacija to od njega nalaže. To je kada je u pitanju prisila. Znači, to je treći uvjet koji se mora ispuniti da bi za određenu osobu mogli reći da je nevjernik. Znači, prvo je da zna da to što radi je nevjerstvo. Drugo, da ima namjeru da uradi nevjerstvo. Treće je da bude prisiljen. Znači, ako bude osoba prisiljena, ne možemo za njega reći da je nevjernik sve dok se ne ispune uslovi koji smo malo prije spomenuli. Četvrti uvjet koji se mora ispuniti jeste da čovjek koji izgovara riječi kufra bude svjestan. Da to kaže svjesno. A dokaz za to je hadis u kome poslanik sa osrlim govori o vrijednosti istigfara, vrijednosti teobe i navodi primjer čovjeka koji je izgubio jahalicu, poslije toga je našao, pa od radosti je rekao gospodaru, ti si moj rob, a ja sam tvoj gospodar. Od prevelike radosti, kao što kaže poslanik sa osrlim, pogriješio. Kaže šejh ibn Uthejmin, rahmetullah alejhi, da mu se Allah dželešanu usmiluje i nagradi ga za sve ono što je uradio za ovu vjeru. Kaže, ovaj hadis se može uzeti kao dokaz da jedan od uvjeta koji se postavlja prilikom tekfira jeste da osoba svjesno izgovori riječi kufra. Čovjek, znači, nekad u strahu, u radosti, u tuzi može izgovoriti riječi koji nije svjestan. Između ostalog riječi kufra. I zbog toga ga šerijet ne proglašava nevjernikom. Jer poslanik sa selim kaže na kraju ovoga hadisa, ahta min šiddetil farah. Pogriješio je od prevelike radosti. Nije rekao, izašao iz vjere. Tako da se u obzir uzima i svijest, odnosno svjesno stanje, da čovjek u svjesnom stanju izgovori riječi kufra. Ako je osoba pjana i u tom stanju izgovori riječi kufra, kažu islamski učenjaci, između ostalog Ibn Kudame u Mugniju, da se čeka da se osvijesti. U tom slučaju mu se daje prilika da se pokaje. Ako bi ponovo izgovorio riječi kufra, onda se iznose dokazi i nakon toga se proglašava nevjernikom. Znači, osoba koja bi u pijanom stanju izgovorila riječi kufra, čeka se da se osvijesti, nakon toga mu se pojašnjava, ako ustraje i ponovo, nakon što mu se objasni, kaže riječi kufra, izlazi iz vjere. Od uvjeta koje postavljaju islamski učenjaci, a to je peti uvjet, mislim po redu, koji postavljaju islamski učenjaci, da bi se za određenu osobu mogla reći da je nevjernik, jeste tevil, da nema kod sebe tumačenje. Nekada učenjak ili oni koji ga slijede izgovaraju riječi kufra, izgovaraju nešto što je kufr, nevjerstvo, ali imaju pogrešno tumačenje. Do njih nije došao hadis, do njih nije došla predaja od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ili pogrešno shvataju određeni dokaz, ili kod sebe imaju drugi dokaz koji znači oponira dokazu kojeg ste mu donijeli i na taj način uradi djelo koje je kufr, ali ne izlazi iz vjere. Ili uradi grijeh, ali znači njemu se ne piše kao grijeh. Ili znači zbog pogrešnog tumačenja, ili zbog toga što mu nije došao dokaz, ili zbog toga što kod sebe ima dokaz koji oponira dokazu kojeg ste mu vi ponudili. Najbolji dokaz za to jesu haridžije, koje su ashabe radijallahu anhu proglasile nevjernicima. Zbog tevila kojeg su kod sebe imali, tumačenje. Jer su oni smatrali da to što se dogodilo između Alije i Muavije, to je meseletu tahkim, poznato suđenje, kada su oni, znači,
i sa jedne i s druge strane poslali po jednog pregovarača koji su se trebali dogovoriti na način koji će odgovarati jednoj i drugoj skupini. Onda se jedna skupina izdvojila i rekla: La hukme illa lillah. Nema suda osim Allahu dželešanu. Sud pripada samo Allahu dželešanu. I proglasili su i Aliju i Muaviju nevjernicima i odvojili su se. Zbog čega? Zbog toga što su smatrali da je to kufr. Imali su kod sebe tumačenje da sud pripada samo Allahu i da ljudi nemaju pravo u ovom slučaju da se miješaju Allahu dželešanu u sud. Normalno, Alija radijallahu anhu se osvrnuo na to i rekao, kaže, istinite riječi kojima se želi neistina. Istinita riječ, Allahu pripada sud, međutim njima se neće istina nego neistina. Tako da su Haridžije proglasile nevjernicima sve ashabe koji su učestvovali u tom suđenju. Da li su njih ashabi proglasili nevjernicima? Alija radijallahu anhu, kojeg su oni proglasili, kada su ga upitali, e kufarun hum, kaže, minel kufri ferru, da li su oni nevjernici kada su upitali Aliju? Pa oni su, kaže, od nevjerstva pobjegli. Oni nas smatraju nevjernicima, pobjegli od nevjerstva da budu nevjernici. E munafikune hum, jesu li munafici? Kaže, el munafikune la jezkurun Allah illa kalila, wa hau la jezkurun Allah sabahan wa mesan. Kaže Alija radijallahu anhu, licemjeri ne spominju Allah osim malo. A ovi spominju Allaha i danju i noću, jer su Haridžije bile poznate po ibadetu. Kaže, innama hum ihvanuna begavu alina. Oni su samo naša braća koja su prema nama učinila prijestup i koja su nam učinila nasilje. Zato kažu islamski učenjaci, ako bi se dogodilo da se određena skupina digne na šerijatskog vladara, znači koji ispunjava šerijatske uvjete, misleći ili tvrdeći da on postupa suprotno šerijetu, ili da oni imaju pravo da izađu na njega, sve propise koje budu sproveli u svome dijelu gdje budu sudili su ispravni i protiv njih se bori samo onoliko koliko se mogu odbiti od prijestupa kojeg čine. Vidimo da su oni ovdje imali svoje tumačenje i zbog tog tumačenja ashabi radijallahu anhu nisu proglasili nevjernici. Zato kada je došao jedan od Mu'tezila, sekte koja smatra da je Kur'an stvoren, znači ili sekta koja preferira razum, došao kod šejhul Islam ibn Tejmije i rekao mu: Nahnu nukeffir men yukeffiruna. Mi smatramo nevjernicima one koji nas smatri nevjernicima. Fa kale lehu šejhul Islam: Nahnu la nukeffir illa men keffarahu Allahu wa rasuluhu. Kaže šejhul Islam: A mi ne smatramo nevjernikom osim onoga koga je Allah i njegov poslanik proglasili nevjernicima. Pogledajte pravednosti. To što ti mene smatraš nevjernikom, ne smije mene navesti da ja tebe zbog toga proglasim nevjernikom. Smijete proglasiti nevjerniku kada se kod tebe ispune šerijetski uvjeti koje sada spominjemo. Od primjera i dokaza koji nam ukazuju da oni koji kod sebe imaju tumačenje ne izlaze iz vjere, jesu primjer oni koji su negirali Allahu dželešanu imena i svojstva. Ima skupina među muslimanima koje su Allahu dželešanu manje više negirali njegova imena i svojstva. Neki su negirali samo svojstva, pripisali imena, neki su negirali imena i svojstva, neki su negirali sva svojstva osim sedam njih i tako dalje. Zbog tevila kojeg su imali kod sebe, koji je to tevil i tumačenje, rekli su: ako bismo Allahu dželešanu pripisali ta svojstva, izjednačili bismo ga sa njegovim stvorenjima. I upravo zbog toga ulema i nije proglasila nevjernicima. Zato što im je cilj bio da očiste Allaha od nečega negativnog kako su to oni definisali. Međutim, Allah dželešanu je sebe opisao i mi mu pripisujemo ono čime je sebe opisao i čime ga opisao njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Zatim, od dokaza da tumačenje može biti uzrom ili opravdanjem da čovjek izađe iz vjere ili da se proglasi griješnikom, jeste primjer Abdullah ibn Abbas, nama najbliži primjer. Abdullah ibn Abbas je smatrao da je kamata vrijednosti dozvoljena. Znači da je dozvoljeno dirhem za dva dirhema. I na tom je umro, kao što kaže Sejid ibn Džubeir u hadisu kojeg bilježi Buharija i Muslim. Pitao sam Abdullah ibn Abbas, a mjesec dana prije nego će umrijeti, da li je dozvoljeno dati dirhem za dva dirhema, i rekao je da. I to je ispravnije mišljenje, znači da je Abdullah ibn Abbas umro na tome. Zbog čega? Zato što je kod sebe imao tumačenje. Imao je kod sebe drugi hadis u kojem kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: La riba illa fin nasi'a. Nema kamate osim u odgađanju. U drugom hadisu: Innamar riba fin nasi'a. Znači kamata je samo u odgađanju. Ibn Abbas radijallahu anhu je kod sebe imao tumačenje i dozvolio je kamatu vrijednosti. Nakon Ibn Abbasa učenjaci su se složili da je zabranjena i kamata vrijednosti i kamata odgađanja. Jednoglasan stav postoji među islamskim učenjacima. Šta onda uraditi sa Ibn Abbasom kada znamo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "La'ana Allahu akila riba wa mu'akkilahu wa shahidahu wa katibahu wa qala hum sawa." Allah dželešanu je prokleo onoga koji jede kamatu, koji mu pomaže, koji svjedoči tu kamatu i koji je zapisuje. I rekao je: oni su svi isti. A Ibn Abbas radijallahu anhu je dozvolio kamatu vrijednosti. Znači, ono što spašava Ibn Abbas i njegove učenike u ovom slučaju, prije svega veličina, to je uvaženi ashab
za kojeg je poslanik sallallahu alejhi ve sellem molio i tražio da Allah dželešanu da ga poduči fikhu, da ga poduči tumačenju Kur'ana, izlaz je u njegovom tumačenju kojeg je ovdje imao. Rekao je da je ovaj hadis ispravniji i da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ograničio kamatu samo na kamatu odgađanja. Međutim, na ovaj hadis je lahko odgovoriti, jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem isto tako kaže el hađu arafa, hađi arafat. A da li je hađ samo arafat? Ako bi čovjek ostavio tavaf ul ifade, hađski tavaf, da li bi bio ispravan hađ? Ne bi. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem da kaže najveća stvar na hađu je arafat. Tako isto htio da kaže u ovom hadisu, najgora kamata i najžešća kamata je kamata odgađanja. Tako da na ovaj način pravimo spoj između ovih hadisa u kojima se zabranjuje kamata vrijednosti i hadisa u koji je ograničio kamatu samo na kamatu odgađanja. To je bio zadnji uvjet koji se treba ispuniti kod osobe da se za njega može reći da je nevjernik. Dobro, kada ovo znamo, kada znamo ove uvjete, ta osoba znači mora znati da određeni postupak koji radi da je nevjerstvo, da mora imati namjeru, da ne smije imati kod sebe tumačenje. Ako ima tumačenje, rekli smo da ne izlazi iz vjere, da ne bude prisiljen. Kada to znamo, šta je na nama? Na nama je da u svakom slučaju izbjegavamo pojedinačni tekfir. Nama, pojedincima, koji nemamo dovoljno šerijatskog znanja, koji ne možemo procijeniti da li se kod određene osobe, da li su ovi uslovi koje smo mi spomenuli, da li su se ispunili ili nisu, na nama je da to prepustimo učenim ljudima. Jer Allah dželešanu nikoga od nas neće pitati zbog čega nismo protekfirili određenu osobu. Ako nismo od ehla, ako nismo od onih koji su sposobni da to urade, neće nas Allah na sudnjem danu to pitati. Onoga koga će pitati su učeni ljudi. Ako su, ne znam, skrivali istinu da je određena osoba nevjernik ili nisu, znači namjerno htjeli da kažu, oni će biti pitani pred Allahom. Ali mi nećemo biti pitani, zato što nismo od ehla, nismo na stepenu onih koji to mogu raditi. Ali možemo za određeni postupak kažemo da je nevjerstvo i da kažemo to što to radi ova skupina je nevjerstvo, molim Allah dželešanu da ih popravi, trebaju se podučiti i tako dalje. Međutim, mi danas u islamskom svijetu imamo dvije krajnosti kada je u pitanju tekfir. Imamo one koji su potpuno zanegirali tekfir. I ne možeš maltene nikoga proglasiti nevjernikom. Ne možeš ni za koga reći da je nevjernik. Zbog čega? Zato što su postavili jedan uvjet da bi osoba izašla iz vjere, a to je da bilo koji grijeh kada uradi, mora ga ohalal da bi izašao iz vjere. Znači, ako bi bacio Kur'an, moramo ga pitati da li smatraš da to bacanje Kur'ana je dozvoljeno ili zabranjeno. Ako kaže da je dozvoljeno, izlazi iz vjere. Ako kaže ne, ja smatram da je ovo zabranjeno, ali eto bacam ga, ne izlazi iz vjere. Ako znači sjedne na Kur'an, podere stranicu Kur'ana, opsuje poslanika, opsuje Allaha, pita se za njegovu namjeru u srcu. Ako kaže ja smatram da ovo što sam rekao da je dozvoljeno, izlazi iz vjere. U suprotnom ne izlazi iz vjere. To je jedna krajnost. I oni su samo nasljednici irđa'a, to jest odvajanja djela od imana. Oni su u današnjem vremenu samo produžena ruka nekadašnjeg irđa'a koji je bio poznat u islamskom svijetu. I koji je uvijek odgovarao vladarima. Jer vladari kada su se htjeli odati grijesima, kada su se htjeli ostaviti Allahovu vjeru, uzimali su sebi ulemu koja i nije smatrala nevjernicima. Radite šta god hoćete jer djela nisu od imana. Sve dok vi kažete svojim jezicima da vjerujete u Allaha, da smatrate da je šerijat dobar, ne izlazite iz vjere. I u današnjem vremenu su vladari uzeli iste takve. Pa i dan i noć pišu knjige u kojima brane vladare. I napadaju one koji te vladare smatraju nevjernicima. Normalno vladare koji su pogazili Allahovu vjeru, bacili je za leđa i sude po zakonima Engleske, Francuske, Amerike i slično. To je jedna skupina, jedna krajnost. Druga krajnost su oni koji bez ikakvih ograničenja ljude proglašavaju nevjernicima. Oni su poznati pod imenom tekfiru wal hijra. Tekfir i hijra. Što znači da onaj koji ne učini hijru njima i ne priključi im se izlazi iz vjere. Taj pokret se pojavio u Egiptu. Njegov vođa je bio Mustafa Šukri. Oni imaju svoje plodove, plodove svoga rada. Ja ću vam skrenuti pažnju na jednu stranicu, internet stranicu koja propagira ovu ideju, a to je, mislim, SOS Bosna, tako da se zovu, gdje oni propagiraju ovu ideju i gdje svakog vladara, znači smatraju nevjernikom, onda sve njegove podanike, policiju, zatim one koji ikakve veze imaju s policijom, proglašavaju nevjernicima bez ikakvih ograničenja. Pa onda dolazi do ubijanja muslimana. Na primjer, proglasi određenog policajca nevjernikom, onda ga ubiju. Onda ubiju ako neko od njegove rodbine ima vezu sa njim, održava vezu sa njim, onda i njega ubijaju. Zbog toga što onaj koji sumnja u kufr nevjernika i on sam je nevjernik. I tako dalje. Ova stranica propagira ovu ideju i poziva muslimane da svi čine hidžru u Afganistan.
a oni sami žive na zapadu. Koja kontradiktornost i koji apsurd. Svi žive na zapadu, a muslimane pozivaju da čine hidžru u Afganistan. Zašto to svojim primjerom ne pokažu? Zašto prvi to ne uradi? Zatim, sve da je tako, kada bi oni to uradili, nije ispravan stav da svi muslimani trebaju učiniti hidžru u Afganistan. Jer na taj način, znači, svi prijedili u kojima danas muslimani žive su darul harb i ne mogu u njemu živjeti i na njima je obaveza da se isele u Afganistan. I možemo da kažemo da je to danas najponosnija država i pored nekih manjkavosti koje imaju kod sebe, koja se vidimo kako prkosi čitavom zapadu, sada su uhvatili par njihovih misionara i hoće da im sude po šerijetu i ne dozvoljavaju zapadu da im priđu, da razgovaraju sa njima, jer oni ne priznaju nikakve konvencije po kojima je dozvoljeno njima da se sa njima razgovaraju, jer su oni njih uhvatili na najvećem zlodjelu, a to je širenje neke druge vjere mimo islama. Tako da, znači imamo one, ja vas upozoravam na njih, njihov vođa, jedan od njihovih vođa je poznati šejh Abu Hamza, koji je izgubio u Afganistanu oba dvije ruke i on te ideje propagira i propagirali su i ovdje i u Bosni. Oni su smatrali da naš boravak zajedno sa armijom, da to nije dozvoljeno, da je to tagutska armija koja ne sudi po Allahovom zakonu, tako da naša borba sa njima nije dozvoljena dok normalno se nije shvatilo što Ustavom poziva istjeranje i otjeranje od muđahida. Mi ne smijemo biti ni sa jednom ni sa drugom skupinom. Ne smijemo sebi dozvoliti da bez ikakvih ograničenja tekfirimo muslimane i da za muslimane govorimo bez, znači, uvjeta koje smo postavili da su nevjernici. Ali isto tako ne smijemo otići u ovu drugu krajnost pa da kažemo, ma, kogod kaže la ilaha illallah nevjernik pa šta god radio. Znači ne smijemo upasti ni u jednu ni u drugu krajnost. Sredina je u tome da se učenim ljudima dozvoljava da određenu osobu koja je ispunila uvjete kaže da je nevjernik, a nama se običnima, znači muslimanima, dozvoljava da postupak proglasimo nevjerstvom, a da kada se ispune uvjeti i ako čujemo od nekog od učenih ljudi da kažemo rekao je taj i taj učenjak da je ta osoba nevjernik, to nam je dozvoljeno. I mi smo, znači, u toj sredini, molim Allah dželešanu da u svemu budemo u sredini, da se držimo onoga što je došlo u ovoj vjeri, pa makar to nekad ne odgovaralo našim osjećajima, jer osjećaji su opasni kada se čovjek povodi za svojim osjećajima i kada emocijama sudi, onda često donese pogrešan stav. Jer emocije trebaju da budu iza šerijatskog znanja. Pa ako te emocije budu u skladu sa šerijatskim znanjem i sa šerijatom, lijepo je, ako ne budu, trebamo sputavati te svoje emocije i odbacivati, znači, entuzijazam koji je negativan po ovu vjeru. Molim Allaha dželešanuhu da nam se smiluje, da nam oprosti grijehe, da nas poduči onome što ne znamo, da muslimanima da progledaju, da vide gdje je njihov izvor, na čemu trebaju da se ujedine, u čemu im je spas i da pomogne našu braću trenutno u svim predjelima gdje se bore da uzdignu Allahu dželešanu riječ, da uputi svakog muslimana koji je, znači, iz svog neznanja krenuo za nevjernicima ili se poveo za njima. I molim Allahu dželešanu da se nama ovdje smiluje koji smo ovdje na ovome kampu i da nam poveća šerijatsko znanje i da poveća našu bogobojaznost putem tog znanja. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروا. لما أبصرت أرضي تحت أقدام الغزاة أرعدت بالثأر روحي واغتلى فيها نضى. كلما Studio Sebil Zenca vam nudi veliki izbor audio i video materijala, audio kompleti života ashaba iz života tabiina, prijevod značenja Kur'ana kao i video produkcije naučno-edukativnog programa te crtanih filmova za najmlađe. Zato nas posjetite na adresu Kanal 22 Zenica ili putem telefona 413-257. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kullama.